I told the Dutch people, listen, you yourself should decide how to deal internally with this scandal. This is a very serious scandal in your country, and you should find a model, you know, by which you should resolve it in your country. What I'm looking for, I'm here to give you evidence. I'm a survivor. I want the truth, and I want justice. And again, I want to emphasize, justice is done in the court. Justice is not done by resignation of ministers. To je već kasno, to su trebali učiniti onda kad je trebalo da pomognu srebreničkom narodu, ali iako sada padnu, što znači da neće nikad uspjeti sprati onu mrlju koju su ostavili i načinili 95. što znači da je vlada Holandije, ministarstvo odbrane Holandije i holandski vojnici i komanda UNPROFOR-a tadašnjeg, koja se nalazila u Potočarima, saučesnici su genocida koji se dogodio u julu 95. UN i holandski bataljon koji je tamo boravio u tom momentu imali su samo obavezu da nas zaštite. I mi smo im vjerovali. A pustili se to tako desi. Ja mislim da je to strašna bruka, a velika krivica. Za sve ono što se desilo, krivi su. No, not again. That's not decided by me or asked for. That's something what they offer. They make decisions on what I put on information from the bottom to, let's say, even to United Nations in New York. Samo polako, da imaju...